pogledajte vi koga mi sad imamo. Predsjednica Željka i predsjednik Dodik. I prvi idu, što kaže Nataša, one idu, a one komanduju naprijed drugove i za mnom drugovi. Predsjednik prvi kaže ne može i onda mi ga pratimo. Ja sam ovdje da branim naša kolektivna srpska nacionalna prava i ljudi koji su ovdje s nama. Bili oni drugi pripadnici drugih naroda, to nije sporno.